Novak Đoković i Tijana Bošković najbolji su sportisti u izboru Olimpijskog komiteta Srbije u 2019. godini. Boškovićeva je predvodila svoju ekipu do titule prvaka Evrope, dok je Novak osvajanjem dva Grand Slam turnira zaslužio osmi put ovo laskavo priznanje. 2019. godina je bila izuzetno uspješna za nas. Dva najvažnija cilja smo ostvarili. Izborili smo plasman na Olimpijske igre već iz prvog pokušaja i zatim odbranili tu evropsku titulu. Kao što ste rekli, nije bilo ni malo lako. Konkurencija je bila izuzetno jaka, ali mi smo se naravno trudili da taj pripremni period odradimo kako treba, da maksimalno ozbiljno shvatimo naš zadatak, što smo na kraju uradili. Odbojkaši i odbojkašice su najbolje ekipe u godini na izmaku, dok je najbolja mlada sportiskinja Ivana Perović. Aleksandar Boričić, predsjednik Evropske odbojkaške konfederacije, dobio nagradu Olimpijsko srce, koje se dodeljuje za životno delo, dok je najbolji trener u godini na izmaku, trener odbojkaša Slobodan Kovač. Predsjednik Olimpijskog komiteta Srbije Božidar Maljković nagovestio je uspešnu 2020. godinu, kada će sve oči sportske javnosti u Srbiji biti uprte ka našim sportistima i njihovom nastupu na Olimpijskim igrama.